Dobro veče, pratite žurnal. Čućemo vijesti dana. Državni vrh pred odborom za politički sistem o puštanju Belivuka da uđe u Crnu Goru. Sjednica zakazana za 11. april. Državni sekretar Admir Šahmanović zatražio od vlade da se muzički festival održi u zaštićenoj zoni nacionalnog parka. U padu malog sportskog aviona u Hrvatskoj stradale dvije osobe. Sutjeska protiv Arsenala, budućnost čeka Mornar. U Crnoj Gori sutra umjereno do pretežno oblačno uz povremenu kišu, do 18 stepeni. Rasvjetljavanje činjenica u vezi sa ukidanjem zabrane ulaska u našu zemlju ozloglašenom kriminalnim vođama Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću bit će tema kontrolnog saslušanja na sjednici Odboru za politički sistem koje će se održati 11. aprila. Poziv za saslušanje poslat je tužiocima Vukasu Radonjiću, Nikoli Boričiću, Dušku Milanoviću i postupajućem specijalnom tužiocu. Članovi odbora usaglasili su da o ovoj temi odgovaraju i predsjednik vlade Dritan Abazović, ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić te glavni specijalni tužilac Vladimir Novović. Premijer i ministar unutrašnjih poslova u tehničkom mandatu Dritan Abazović i Filip Adžić biće pozvani na kontrolno saslušanje zbog ukidanja zabrane ulaska u Crnu Goru šefovima kriminalnog klana iz Srbije Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću. To je odlučeno na današnjoj sjednici Odbora za politički sistem. Osim njih, na saslušanje 11. aprila biće pozvani postupajući tužilac u osnovnom tužilaštvu Vukas Radonjić, tadašnji rukovodilac ODTA Nikola Boričić te sadašnji šef ODTA Podgorica Duško Milanović i glavni specijalni tužilac Vladimir Novović. Intencija kontrolnog saslušanja je saznavanje istine u cilju razjašnjenja uloge državnih organa u pogledu bezakonja u vezi skidanja zabrane ulaska u Crnu Goru dvojici monstruoznih kriminalaca Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću. Opravdano se sumnja da je skidanje zabrane ulaska plod zloupotreba od strane pojedinih nadležnih organa i službenih lica, a cjelokupna javnost svjedoči i da su pojedini policijski funkcioneri i službenici kao i državni tužioci postupali u interesu jednog kriminalnog plana u odnosu na drugi, što je nezabilježeno instrumentalizovanje državne službe. Došao je trenutak kada i javnost mora saznati ko je odgovoran i ko je učestvovao u stvaranju kriminalnog ambijenta u Crnoj Gori, ističe poslanik Demokratskog fronta Predrag Bulatović. Podsjeća da su iz Demokratske partije socijalista 2021. godine uklonili rješenje i zakonsku mogućnost da se direktno na vladi smijeni direktor uprave policije, koju je predložio Demokratski front. Bulatović predlaže objedinjenu sjednicu dva odbora za bezbjednost i politički sistem, kako bi se razgovaralo o svim pitanjima u bezbjednosnom sektoru. Zalažem se za održavanje javne sjednice. Predlažem nama svima da damo inicijativu Odboru za odbranu i bezbjednost da održimo zajedničku sjednicu i da pozovemo najodgovornije ljude od glavnog specijalnog tužioca. Naravno, moramo po toj hijerarhiji i direktor uprave policije koji je sada izabran, ali i do sadašnjeg direktora uprave policije, jer posle smjene, odnosno ostavke Veselina Veljovića, Brđanin je bio u kontinuitetu direktor i on ima te informacije. Ovo je tema koja je brižno kultivisana 30 godina do nivoa da smo evo došli na ivicu ponora u smislu, u kontekstu jedne disolucije države i raspadanje opšte jednog sistema. Članovi odbora ocjenjuju da je organizovani kriminal bio dio višedecenijske vlasti koji je kontrolisao i institucije. Stoga će u cilju rasvjetljavanja svih učesnika i pokretanja odgovornosti na sjednici 11. aprila prioritet biti pitanja zloupotrebe državnih institucija, saopšteno je tokom sjednice. Dosadašnji direktor uprave policije Zoran Brđanin mogao je biti smijenjen samo u jasno formulisanoj proceduri, poručio je predsjednik Odbora za bezbjednost i odbranu Milan Knežević. Navodi da je pokušaj da se na odbor prebaci odgovornost za to što Brđanin nije smijenjen ranije manipulacija i ističe da je Brđanin bio predlog URE za čelnika policije. Knežević poručuje da bi ostavku trebalo da podnesu i premijer Dritan Abazović i ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić. Najavio je kontrolno saslušanje čelnika ljudi u vladi nakon izbora.
Smjena Brđanina na jučerašnjoj sjednici vlade, umjesto da rastereti građane i pošalje poruku da je država odlučna u sprovođenju reformi, otvorila je pitanje regularnosti smjene. Ono što dodatno zbunjuje javnost su i jučerašnje pohvale na račun Brđanina od strane premijera u tehničkom mandatu Dritana Abazovića, koji je najviše insistirao na njegovoj smjeni. Iako se to zaboravlja, smjena Brđanina je više puta tražena, ali je tada bio pod zaštitom određenih ambasada i Abazovića lično. Zoran Brđanin je morao znati kakvim je ljudima okružen i morao je ispratiti sve što se dešava u upravi policije, ali ne može samo on biti odgovoran, jer se od čuvene svadbe Safeta Kalića priča da u policiji imamo kriminalce, kaže novinarka Jelena Jovanović. Ona dodaje da je simptomatično što su ministri Aleksandar Damjanović i Marko Kovač kazali da nisu ispunjeni svi zakonski uslovi za smjenu Brđanina, ali je smjena na kraju bila jednoglasna. Nije mi jasno kako je on mislio da nastavi da funkcioniše dalje bez ikakve podrške vlade, a i vidjeli smo da menadžment uprave policije, ukoliko izdvojimo specijalno policijsko odjeljenje, nema apsolutno nikakvu ni podršku, niti saradnju, niti u njih imaju povjerenja inostrani partneri, prvenstveno Europol koji je zaobilazio njih kada je dostavljao podatke. Moralno-politička odgovornost koju direktor policije mora snositi je neupitna i Brđanin je morao i prije zahtjeva Abazovića podnijeti ostavku, kaže advokat Mitar Šušić. Ipak on dodaje da je smjena s pravnog aspekta problematična. Mislim da uslov za razrešenje definitivno nije bio ispunjen, makar onako kako se nama u javnosti to predočilo. To u svakom slučaju nije bilo zakonito i predstavlja još jedan u nizu presedana koji je ova vlada napravila u tom dijelu poštovanja sopstvenog ustavnog poretka, tako da sa te strane nije dobro to raditi. Šušić podsjeća da je Brđanin morao biti smijenjen prilikom ustoličenja mitropolita Joanikija i dodaje da su tada bili ispunjeni svi zakonski uslovi, pa smjena ne bi mogla biti dovedena u pitanje. Tada je premijer Abazović stao iza njega i bukvalno sa onim ucjenjivačkim kapacitetom kojim je URA u tom trenutku raspolagala, zaštitio ga od smjene koje je u tom trenutku zahtijevao jedan značajan broj političkih činilaca zbog toga što se direktor Brđanin tada opredijelio za, da kažem, za liniju manjeg otpora, odnosno da bio je protiv ustoličenja. Da je taj koncept pobjedio, mi bi bukvalno povlađivali određenim ekstremističkim grupama i danas pitanje kako bi bila situacija u zemlji danas. Abazović tvrdi da nije promijenio svoj odnos prema Brđaninu, već da je on smijenjen zbog lošeg odabira najbližih saradnika. Takva izjava postavlja pitanje da li je onda i Abazović trebao da snosi odgovornost kada je uhapšen direktor Uprave prihoda i carina, Rade Milošević, bez obzira na stav Abazovića da ga na to mjesto nije on imenovao. Neće baš biti da živimo u državi u kojoj se ne zna kako što funkcioniše, neće baš biti da jedna partija postavlja, odnosno tad je ministar, tadašnji ministar Spajić nije dolazio ni iz jedne partije, nego je bio nestranačka ličnost, da predlaže nekog iz druge partije bliskog saradnika. Uprkos najavama da nas u budućnosti očekuje mirni period, Jovanović tvrdi drugačije. Očekujem potrese i u upravi policije, i u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, i u tužilaštvu, i u određenim sudovima. Ne očekujem potrese, nego očekujem zemljotrese, jer stvarno Crna Gora jednom za sva vremena mora da raščisti sa kriminalcima koje mi svi plaćamo. Naši sagovornici zaključuju da su trenutno jedine svijetle tačke sistema specijalno državno tužilaštvo i specijalno policijsko odjeljenje, te da njihov rad daje nadu da ćemo u dogledno vrijeme iskoriniti kriminal iz institucija sistema. U javnosti je procurio snimak gdje je državni sekretar u Ministarstvu kapitalnih investicija Admir Šahmanović traži da Agencija za zaštitu životne sredine prekrši zakon radi organizacije muzičkog festivala u Nacionalnom parku Prokletije. Ekoambasador Vuk Vujsić ovakav potez Šahmanovića naziva skandaloznim i poziva da Šahmanović podnese ostavku ili da bude smijenjen sa te funkcije. Generalni sekretar vlade Boris Marić za prvu je kratko objasnio da snimak nije sa zatvorene sjednice, već sa pripremne komisije koja se održala ranije. Organizacije muzičkog festivala u Grebajama, koji bi privukao oko 50.000 nekih posjetilaca i da ekipa koji su podnijeli inicijativu za organizaciju tog događaja, nešto tipa Exita, gdje bi gostovali neki najpoznati DJ-evi, imaju problem upravo sa
Agencija za zaštitu životne sredine kako bi dobili te neophodne saglasnosti, iako su svih drugih relevantnih institucija dobili iste. Tako da, eto, molim ja sa ove strane da se ima malo više sluha, jer negdje njihovo obrazloženje da će sovama to da smeta. Ovo što ste upravo čuli je državni sekretar u Ministarstvu kapitalnih investicija, Admir Šahmanović, koji na ovakav način vrši pritisak na vladu da traži od Agencije za zaštitu životne sredine kršenje zakona i omogući organizaciju festivala u Nacionalnom parku Prokletije. Razlog tome je... Čisto da, eto, možda da imamo malo više sluha za te ljude tamo koji će da ostvare veliki profit. Samu ideju organizacije festivala u Nacionalnom parku ekoambasador Crne Gore Vuk Vujisić vidi kao skandaloznu. Možete samo da zamislite u tom zaštićenom području koji je rezervat prirode i koji bi trebalo da bude apsolutno zaštićeno, da dođe 40.000 ljudi sa, ne znam, oko 20.000 vozila i da imamo i nakon toga i smeće i buku. Znači, to je prostor koji se mora zaštititi zbog flore i faune i ne bi smjele takva dešavanja tamo da se odigravaju. Vujisić ističe da nije problem samo u festivalu, već i u tome ko traži i na kakav način traže od vlade kršenje zakona. Generalni sekretar vlade Boris Mariza prvo je kratko objasnio da snimak nije sa zatvorene sjednice, već sa pripremne komisije koja se održala ranije. Poručuje da ne razumije zašto je snimano, kada su zapisi sa sjednice javno dostupni. Sporno je što sekretar koji je iz Ministarstva kapitalnih investicija, koji uopšte nema nikakvih dodirnih tačaka sa samim tim odlukama, je urgirao na vladi da se pritisne agencija da odobri održavanje jednog takvog festivala. Znači, se krše i ustavno određenje Crne Gore kao ekološke države, da se krše zakoni i vrši se pritisak na jednu upravu koja bi trebala da djeluje nezavisno. Vujicić smatra da je Šahmanović sve ovo snimio da bi nekome pokazao da je uticao na vladu. Zatražio je da Šahmanović podnese ostavku ili bude smijenjen sa te funkcije. A ako je Šahmanoviću do profita, neka aktivira milionske garancije protiv koncesionara mini hidroelektrana. Koje na država ima pravo na osnovu ugovora o koncesijama i da na taj način država stekne više milionsku dobit, a ne da taj proces odgovlači. Tako da je do dobiti i da je želio da radi u interesu javnosti države ima na drugom mjestu ono što je njegov posao da završi, a ne da se miješa u rad drugih organa i da vrši nezakonit pritisak. Alternativa za festival postoji. Lokacija na području Gusinje i Plava ima dovoljno da bude na korist cijele zajednice, a da ne ugrožava životnu sredinu. Šahmanović je član predsjedništva Bošnjačke stranke. Kreditom uzetim od Prve banke, firma Capital Invest Mila Đukanovića kupila je akcije iste Prve banke po cijeni 5 puta višoj od nominalne u julu 2008. godine, prenose Vijesti. Uvidom u dokumentaciju Vijesti pojašnjavaju da je većinski vlasnik Prve banke, tada Acu Đukanović, prema ovoj dokumentaciji sa ličnog računa u aprilu 2013. godine kupio preostalih skoro 11.000 akcija od bratove firme, omogućujući mu čist profit od 1 milion eura. Poslanik Demokrata Danilo Šaranović saopštio da se sa sigurnošću može reći da je bivši predsjednik Crne Gore Milo Đukanović godinama obmanjivao javnost oko načina sticanja sada već čuvenog 1 miliona. Pokret Evropa Sad pozvao je tužiloštvo da se pozabavi ovim slučajem. Kandidat za predsjednika i aktuelni predsjednik Milo Đukanović rekao je nedavno da građani ne biraju samo predsjednika države, već put u budućnost. Uz novu vladu za 5 godina možemo biti dio EU, kazao je on, na što je reagovao pokret Evropa Sad, kazavši da on opet obećava ulazak u Evropsku uniju, kao i pred svake izbore unazad 25 godina. Stagnacija u produživanju je evidentna, a loptica odgovornosti leti od DPS-a do 42. i 43. vlade. Kao da su pregovori i proces pridruživanja započeti prije 2,5 godine, pa za stagnaciju u pridruživanju može biti odgovoran bilo ko, samo ne onaj čiji je režim trajao decenijama. Jedno je sigurno, stagnacija postoji i naš put ka Uniji je stao. Poslanica Demokratskog fronta Simonida Kordić kaže da se zastoj sa Evropskom unijom desio 2017. godine, kada je počela priča o aktiviranju klauzule balansa.
Reč je o tome da je tada već Crna Gora bila prepoznata kao zemlja u kojoj vlada jedan hibridni režim i kao zemlja koja ima nerešeno pitanje korupcije na visokom nivou i organizovanog kriminala. I upravo te stavke iz poglavlja 23 i 24 koje se tiču vladavine prava, borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije su onaj kamen spoticanja koji se, kažem, pojavio i koji je kreiran praktično od strane prethodnog režima, odnosno režima čiji je čelni čovjek bio gospodin Đukanović. Podsjetimo, na sjednici Odbora za međunarodne odnose i iseljenike, tadašnji ministar spoljnih poslova Srđan Darmanović rekao je da su privremeni zastoji u EU integracijama djelimično odgovornost regiona. Tada je kazao i da nije aktivirana klauzula balansa. Međutim, i te su se godine, kao i u godinama koje slijede, desile afere koje definitivno samo otežavaju zatvaranje ovih poglavlja. Tradicionalni partneri DPS-a tradicionalno smatraju da je odgovornost van dvorišta DPS-a. Crna Gora danas, ako već ne bi bila u Europskoj uniji, onda da bi bila veoma blizu tom članstvu. Međutim, 2020. godine u avgustu su se desile prvo nesrećna vlada Zdravka Krivokapića, potom i nesrećna vlada Dritana Abazovića, koje su učinile sve da Crnu Goru udalje od temeljnih evropskih vrijednosti, samim tim da nas udalje i od onoga što je proces pristupanja, odnosno pregovaranja, i Crna Gora za 2,5 godine nije učinila ništa značajno. Standardi pravne države i vladavine prava su elementarni standardi kojim svakako treba težiti, ističe Kordić i kaže da je forma jedno, a suštine i sadržaj su drugo. Dok je proces pridruživanja Evropskoj uniji podrazumijevao ispunjavanje određenih formalnih uslova, mi smo zaista bili vrlo uspešni. Jeli? Međutim, kada se došlo do one stanice gde se sa forme prelazi na sadržinu, gde se traže suštinske promene, gde se traže suštinske rezultati, posebno u vladavini prava i borbi protiv organizovanog kriminala, prethodni režim više nije mogao da isporuči čuje rezultate i tu je nastao problem, tu je nastala stagnacija. Iako u SDU smatraju da su usporavanje i stagnacija nastali posle 30. avgusta zbog post-DPS vlade, podsjetit ćemo šta je prošlogodišnja ocjena analitičara Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije IFIMES iz Ljubljane. Crna Gora ne može računati na punopravno članstvo u EU sve dok je na njenom čelu predsjednik Milo Đukanović i sve dok se Demokratska partija socijalista ne reformiše i ne izabere novo rukovodstvo koje će biti oslobođeno hipoteke kriminala, korupcije i počinjenih ratnih zločina. Isti IFIMES je pisao da je jedan od izvještaja Evropske komisije o napretku Crne Gore sadržao niz upozoravajućih kritika režimu Mila Đukanovića, prvenstveno fokusiranih na enormnu raširenost kriminala i korupcije i na neslobodu medija. Vladavina prava, kažu, u ovoj državi kandidatkinji je postala misaona imenica. Kandidat za predsjednika Crne Gore Jakov Milatović poručio je sinoć sa završne konvencije u Podgorici da se njegovom pobjedom na nedeljnim izborima šalje signal Evropi da su se u Crnoj Gori pojavili zreli ljudi koji zajedno pobjeđuju kriminal i vraćaju nadu građanima. Milatović je svojim pristalicama kazao da se Đukanovićev režim zaklinjao u Evropu, a da se nikada nije ponašao evropski. Ocijenio je da je DPS kreirao sistem vrijednosti u kome je bila važna partijska podobnost, a ne sposobnost, talenat i rad. Demokratski front je ponosan na borbu koju je vodio. Nismo se povlačili, nismo se predali i zato će u nedjelju naši glasovi biti presudni da Jakov Milatović pobjedi, a da Milo Đukanović i korupcija i kriminal budu poraženi, poručio je jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić. Crna Gora se nalazi pred vratima slobode. Nakon istorijskog 30. augusta, kada smo porazili DPS, na korak smo do potpunog oslobođenja naše države. 2. aprila zaokružujemo istoriju borbe koja je otpočela prije nego što su se mnogi od vas rodili. Toliko dugo traje borba za slobodu. Toliko dugo se lomio 30-godišnji režim koji je bukvalno uradio sve da uništi Crnu Goru. A da na tom uništenju i siromašenju građana Milo Đukanović i njegova klika steknu ogromno bogatstvo. Demokratski front je ponosan na borbu koju je vodio. Nismo se povlačili, nismo se predali
I zato će i u nedelju naši glasovi biti presudni da Jakov Milatović pobjedi, a da Milo Đukanović i korupcija i kriminal budu poraženi. Prethodnih dana smo naporno radili. Terenski obišli većinu naših glasača i uz pomoć našeg call centra uspostavili dodatnu telefonsku komunikaciju sa svima. I imam zadovoljstvo da obavijestim javnost Crne Gore da će svi oni koji su glasali za mene na predsjedničkim izborima izaći 2. aprila i svojim glasovima podržati Jakova Milatovića. Ova bitka je veća od svakog od nas pojedinačno. Zato DF daje vlastiti doprinos da svi budemo kao jedan i snažno uđemo u još jednu borbu, ali ne više na ulici, ne pred kordonima, ne kroz oblake suzavaca i bojnih otrova, nego sa olovkom u ruci da svojim glasom pošaljemo u prošlost režim Mila Đukanovića. Naš cilj je da pobijedi pomirena Crna Gora, da pobijedi dogovor i zajedništvo, da pobijedi budućnost i razumijevanje, da budemo najbliži jedni drugima, da pobijedimo one koji nas dijele i da njihovim odlaskom u prošlost oslobodimo Crnu Goru od familijarne despotije kako bi obezbijedili bolji život za svakog čovjeka. Ova naša pobjeda treba da bude pobjeda zralosti i tolerancije, jer je Crna Gora zemlja svih nas, a ne samo jedne partije i jednog autokrata. Glasamo za slobodu, za pretke i potomke, da pobjedimo Mila Đukanovića, glasamo za Jakova Milatovića. Trenutni predsjednik države Milo Đukanović istakao je da je njegov protivkandidat Jakov Milatović zbog toga što mu se ne dopada stav većine ljudi koji su u dijaspori želio da im uskrati biračko pravo. Dodao je da to nije evropski, već nacionalistički. Rekao je i da Crna Gora novim izborima bira da li će nastaviti evropskim putem ili će posustati pod agresivnim pritiskom velikog državnog nacionalizma i napustiti put dostizanja evropskih vrijednosti. Dobit elektroprivrede na kraju prošle godine bila je 4,28 miliona eura, pokazuju podaci finansijskog izveštaja državne energetske kompanije. Predsjednik odbora direktora elektroprivrede Milutin Đukanović istakao je da su i pored nemogućih uslova poslovali pozitivno. Loši rezultat u odnosu na prethodnu godinu bio je isključivo zbog drastičnog rasta cijena struje u ljetnim mjesecima kada elektroprivreda dominantno uvozi električnu energiju, a cijene za potrošače svo to vrijeme bila ista, kaže Đukanović. Prihodi kompanije od prodaje su porasli 44%, to jest na 516,5 miliona. Slijede ostale informacije. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom podnijelo je krivičnu prijavu specijalnom državnom tužiloštvu protiv hercegnovske kompanije Pomorski saobraćaj, izvršnog direktora Dejana Bana i svih bivših predstavnika morskog dobra i vlade na čijem je čelu bio DPS zbog sumnje da su učestvovali ili imali uticaja na donošenje odluka kojima je pričinjena višemilijonska šteta državi. 41-godišnji M.M. stradao je kada se na njega obrušio zid u krugu bivše fabrike celuloze u Beranama, dok je njegov rođeni brat teško povrijeđen, prenosi portal Berane Online. Na mjestu nesreće brzo su stigli vatrogasci, hitna pomoć i policija. Podgorička policija uhapsila je BR iz Kosova zbog sumnje da je zloupotrebom odnosa zavisnosti navodila na prosjačenje 4 maloljetne osobe. Podgorička policija je sinoć na raskrsnici bulevara Đorđa Vašingtona zatekla osumnjičenu koja je u naručju držala dijete staro godinu dana i 4 djece starosti od 4 do 12 godina koja su prilazili vozilima koja su stajala na raskrsnicama i prosjačila, nakon čega su novac donosila i predavala BR koja je potom taj novac prebrojavala. Stomatolozi u Crnoj Gori mogli bi već od sutra obustaviti pružanje besplatnih usluga djeci, trudnicama, osobama sa invaliditetom, studentima i starim od 65 godina ukoliko Fond za zdravstveno osiguranje ne uvaži njihove zahtjeve, upozorili su iz Stomatološke komore. Iz komore su kazali da danas prestaju da važe ugovori o pružanju stomatoloških usluga koje stomatolozi imaju zaključene sa fondom. Iz komore su naglasili da je veliki broj stomatologa nezadovoljan načinom obračuna i visinom cijena za usluge koje pružaju. Do kraja gledamo.
U Ulcinju otvorena jedinica hitne pomoći. Čelnici vlade postavili kamen temeljac za objekte vodosnadbijevanja. Povratak ruskih i bjeloruskih tenisera na Wimbledon. Renovirana jedinica hitne medicinske pomoći u Ulcinju svečano je otvorena danas. Događaju su između ostalih prisustvovali premijer Dritan Abazović i ministar zdravlja Dragoslav Šekić. U sklopu radne posjete Ulcinju premijer je sa ministarkom ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Anom Novaković-Đurović prisustvovao i polaganju kamena temeljca za izgradnju sistema vodosnadbivanja i odvođenje otpadnih voda. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović iskazao je zadovoljstvo što su radovi završeni na vrijeme i što je obećano ispunjeno. Zahvalan je svima koji su i donacijama pomogli realizaciju projekta. 11 hitnih medicinskih pomoći će se u kratkom vremenu renovirati širom Crne Gore. Za Ulcinj ima to poseban značaj. Čeka nas rekordna turistička sezona. Moje je samo da poželim ljudima koji rade van serijskim naporima u hitnoj medicinskoj pomoći u Ulcinju i u Domu zdravlja, da im poželim da sezona prođe sa što manje posla, da ne bude nekih velikih gužvi, nekih velikih problema, da su svi pacijenti zadovoljni, da svi dobiju uslugu na vrijeme. A u sklopu programa obilježavanja Dana opštine Ulcinj danas je postavljen i kamen temeljac za izgradnju sistema vodosnadbijevanja i odvođenje otpadnih voda. Ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ana Novaković-Đurović kazala je da su pred ovom opštinom bolji i uspješni dani. Vjerujem da će ovaj projekat u pozitivnom smislu naravno zauvijek promijeniti sliku Ulcinja u razvojnom pravcu. Dakle, kada omogućimo pravu infrastrukturu, onda pravimo osnov za sve ono što čeka ovu opštinu u narednom periodu, a to su ozbiljne, kredibilne investicije, posebno u turizmu, ali i u drugim oblastima. Predsjednik opštine Ulcinj Omer Bajraktari kazao je da će preko 80 km nove i obnovljene vodovodne i kanalizacione mreže trajno promijeniti imidž Ulcinja koji, kako kaže, neće više biti poznat po ekološkim crnim tačkama, već po zaštićenim zonama i čistoj sredini. Nakon realizacije prve faze očekuje nas druga faza tokom koje Ulcinj dobija moderno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, koje će otpadne vode prečišćavati do nivoa tehničke vode, čime će naš grad postići visoke ekološke standarde u tretmanu otpadnih voda. Radovi će se izvoditi naredne 2 godine, a projekat je vrijedan 20 miliona eura. 2 osobe poginule su danas u padu malog privatnog aviona na aerodromu u Puli. Nesreća se dogodila oko 12 sati i 25 minuta. Direktorica aerodroma Pula Nina Vojnić-Žagar kazala je da se radi o stranim državljanima te da su letovi otkazani do daljnjeg. Lokalni mediji nagađaju da se radi o modelu aviona Virus Pipistrel slovenske proizvodnje dvosidu s jednim motorom koji se prodaje kao ultralaki i laki sportski avion. U tijeku su postupanja nadležnih službi i čim budemo imali više informacija, svakako ćemo se javiti. Znali ste koji je uzrok, barem nagađanja? Nažalost, Agencija za istraživanje zrakoplovnih nesreća je nadležna za navedeno. Očekujemo njihov dolazak u što kraćem roku. Što je sa onim letovima koji su trebali dolaziti, odlaziti s putnicima? Organizirani su transferi autobusom, zato i putnici su još uvijek ovdje i čekaju svoje transfere. Utvrđeno nekako oštećenje na pisti možda? Ne, pored uzletno-sletne staze, nije na pisti. Poslije 2 sedmice pauze nastavlja se fudbalski šampionat. Moglo bi da bude vrlo zanimljivo jer vodeći dvojac Budućnosti Sutjeska na velikom izazovu protiv Arsenala, odnosno Mornara. Fudbaleri Sutjeske sa prvog mjesta zbog bolje gol razlike u odnosu na Budućnost čekaju odlučujuća 2 mjeseca sezone. Reprezentativna pauza dala je prostor za mali odmor i pravu pripremu duela sa Arsenalom. Nikšićanima je potrebno da uhvate ritam jer su na 7 utakmica nastavka prvenstva ostvarili tek 3 pobjede. Smatram da smo favoriti, ne bježimo od toga, ali
dobro je poznato da to u ovoj ligi nije ništa presudno i ništa što donosi automatski rezultat. Tako da ćemo morati dobro da se namučimo, očekujem jednu tešku utakmicu. Znamo koje su njihove prednosti, znamo kako mogu da nas ugroze. Ali ako mi budemo odradili ono zašto smo se spremali svih ovih 14 dana, vjerujem da ni rezultat neće izostati. Ni Arsenal za sada nije uspio da ponovi igre iz jesenjeg dijela prvenstva. Od posljednjih 6 mečeva dobili su samo jedan. Ipak protiv Sutjeske su igrali odlično. U Nikšiću istina izgubili 2-1, ali u Tivtu stigli do 2-2. Znamo da igraju veoma čvrsto, odgovorno, disciplinovano. Veoma su dobri iz nekog srednjeg bloka iz kog izlaze, također iz niskog bloka, dobri su u tranzicijama i prekidima, imaju dobre pojedince u skoro svim linijama i mislim da nas očekuje jedna veoma, veoma zahtjevna utakmica. Budućnost nije imala pauzu tokom reprezentativnih obaveza. Pobjedila je u prijateljskom meču Arsenal 3-1 i time na pravi način najavila duel sa Mornarom pod Goricom. Podgoričani su 2 puta ove sezone bili bolji od barskog prvoligaša i imaju potpunu tradiciju na svojoj strani. Ukupno 22 pobjede i po 4 remije i poraza zabilježila je Budućnost protiv Mornara. Fokusirali smo se na neke sitne detalje koji će nam biti bitni u takmici protiv Mornara i ako ispunimo sve što se bude tražilo od nas i budemo fokusirani upravo na te detalje, mislim da ćemo ostvariti pozitivan rezultat, a to je naravno pobjeda i nova 3 boda. Duelom pod Goricom počinje 27. kola, od 15 sati sastaju se još Rudar i Jedinstvo. Sad kasnije na teren Iskra i Petrovac, od 17 igraju Dečić i Jezero, a kolo zatvaraju Sutjeska i Arsenal. Košarkaši Budućnosti voli eliminacionu fazu Eurokupa počinju ipak 12. aprila. Rival Plavih u osmini finala je Ulm, a utakmica se igra u Njemačkoj jer je Bundesligaš bio uspješni u prvoj fazi. Duel je zakazan mu za 19.30. Pobjednik tog meča bi potom u četvrtfinalu igrao protiv boljeg iz susreta Turtelekom Breša. Carlos Alcaraz je nastavio da hita kad uploje pobjedi na Mastersima u Sjedinjenim Državama. Španski teniser pobjedio i Taylora Fritz. Za manje od 80 minuta riješi ovaj meč. U polufinalu ga čeka Jannik Sinner. U drugom polufinalu sastaju se Medvedev i Hačanov. Ruski i bjeloruski takmičari ove godine moći će da igraju Wimbledon. Kako su organizatori saopštili, bit će im dozvoljen nastup onim teniserima i teniserkama koji nastupe pod neutralnom zastavom. Uz to ne smiju da imaju sponzore koji su na bilo koji način povezani sa rukovodstvima Rusije i Bjelorusije. Sa druge strane, vlada Ukrajine zabranila je sportistima iz te zemlje da učestvuju na takmičenjima na kojima su prisutni predstavnici Rusije i Bjelorusije, pa čak i na olimpijskim igrama. U sjajnom ambijentu završen je evropski tekbol tur u Podgorici, borbe za trofeje, revijalni mečevi, dosta poznatih lica na tribinama posljednjih dana. Mađarski takmičari osvojili su najviše zlatnih medalja, Ana Isak najbolja je u ženskom singlu, Lea Vašaš i Žanet Janiček u dublu, Kristina Ačić, Aba Banjik u mješovitim parovima. Banjik je u muškom dublu sa Kacom nadigrao u finalu srpsku kombinaciju Nikola Mitro, Bogdan Marajuć, najbolji u muškom singlu bio je Rumun Đorđe Deak. U subotu će oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom biti u zapadnim i sjeverozapadnim predjelima Evrope, dok se snijeg očekuje na sjeveru Skandinavije i u Rusiji, najtoplije na jugu kontinenta. U subotu na Balkanskom poluostrvu umjereno do potpuno oblačno i toplo sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Očekuju se i obilnije padavine, a na jugu poluostrva suvo. U Crnoj Gori s jutra umjereno do pretežno oblačno, povremeno kiša, ponegdje i pljuskovi i grmljavina, naročito tokom prvog dijela dana. Vjetar mjestimično umjeren do jak, uglavnom jugozapadni, u popodnevnim satima će oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od 5 do 14, najviša dnevna od 8 do 18 stepeni. U glavnom gradu umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, tokom prvog dijela dana i pljuskovi i grmljavina. Vjetar uglavnom slab do umjeren, južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha 13, najviša dnevna do 17 stepeni.
Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodan ostatak večeri.